Ovo su događaji iz života Isava, to jest Edoma. Isav je uzeo sebi žene od hananskih kćeri, Adu, kćer Elona Hetejna, Olivemu, kćer Ane, unuku Sevegona Jeveina i Vasematu, kćer Ismaila, sestru Navajota. Ada je Isavu rodila Elifasa, Vasemata je rodila Raguila, a Olivema je rodila Jeusa, Jegloma i Koreja. To su Isavovi sinovi koji su mu se rodili u hananskoj zemlji. Isav je uzeo svoje žene, sinove i kćeri i sve duše svog doma, svoju stoku i sve druge životinje i sve svoje blago koje je stekao u hananskoj zemlji i otišao je u drugu zemlju daleko od svog brata Jakova. Oni su imali toliko dobara da više nisu mogli živjeti zajedno i zemlja u kojoj su boravili nije im bila dovoljno velika jer su imali mnogo stoke. Tako se Isav nastanio u brdovitom području Sira. Isav je Edom. Ovo su događaji iz života Isava, oca Edomaca u brdovitom području Sira. Ovo su imena Isavovih sinova: Elifas, sin Isavove žene Ade, i Raguilo, sin Isavove žene Vasemate. Elifasovi sinovi su Teman, Omar, Sofar, Gotom i Kenez. Inoča Isavovog sina Elifasa zvala se Timna. Ona je Elifasu rodila Amalika. To su sinovi Isavove žene Ade. Ovo su Raguilovi sinovi: Nahat, Zara, Sama i Moza. To su sinovi Isavove žene Vasemate. Ovo su sinovi Isavove žene Oliveme, kćeri Ane, unuke Sevegona, koja je rodila Isavu Jeus, Jeglom i Korej. Ovo su knezovi Isavovih sinova, sinovi Elifasa, Isavovog prvenca: knez Teman, knez Omar, knez Sofar, knez Kenez, knez Korej, knez Gotom, knez Amalik. To su knezovi u Edomskoj zemlji koji su potekli od Elifasa, to su Adini sinovi. Ovo su knezovi Isavovog sina Raguila: knez Nahat, knez Zara, knez Sama, knez Moza. To su knezovi u Edomskoj zemlji koji su potekli od Raguila. To su sinovi Isavove žene Vasemate. A ovo su sinovi Isavove žene Oliveme: knez Jeus, knez Jeglom, knez Korej. To su knezovi koji su potekli od Isavove žene Oliveme, kćeri Ane. To su Isavovi sinovi i to su knezovi koji su potekli od njih. Isav je Edom. Ovo su sinovi Sira, Horeina, koji su živjeli u toj zemlji: Lotan, Soval, Sevegon, Ana, Dison, Eser i Disan. To su knezovi Horeja, sinovi Sira u Edomskoj zemlji. Lotanovi sinovi su Horeja i Eman, a Lotanova sestra je Timna. Ovo su Sovalovi sinovi: Golam, Manahat, Eval, Sefija i Onam. Ovo su Sevegonovi sinovi: Aja i Ana. To je onaj Ana koji je našao tople izvore u pustinji dok je čuvao magarce svog oca Sevegona. Ovo su Anina deca: Dison i Olivema, kći Ane. Ovo su Disonovi sinovi: Amada, Asvan, Itran i Haran. Ovo su Eserovi sinovi: Valan, Zavan i Akan. Ovo su Disanovi sinovi: Uz i Aran. Ovo su knezovi Horeja: knez Lotan, knez Soval, knez Sevegon, knez Ana, knez Dison, knez Eser, knez Disan. To su knezovi Horeja u zemlji Siru. Ovo su carevi koji su vladali u Edomskoj zemlji pre nego što je nad Izraelovim sinovima počeo da vlada car. Vela, Veorov sin, počeo je da vlada u Edomu, a njegov grad zvao se Denava. Posle Veline smrti počeo je da vlada Jovav, sin Zare iz Vosore. Posle Jovavove smrti počeo je da vlada Asom iz zemlje Temanaca. Posle Asomove smrti počeo je da vlada Adad, Varadov sin, koji je porazio Madijance na Moavskom polju, a njegov grad zvao se Getem. Posle Adadove smrti počeo je da vlada Samada iz Mesekasa. Posle Samadine smrti počeo je da vlada Saul iz Rovota na reci. Posle Saulove smrti počeo je da vlada Velenon, Ahvorov sin. Posle smrti Velenona, Ahvorovog sina, počeo je da vlada Adar. Njegov grad se zvao Fogor, a njegova žena se zvala Meteveila, kćer Matraide, Mezevove kćeri. Ovo su imena Isavovih knezova po njihovim porodicama, po njihovim mestima, po njihovim imenima: knez Timna, knez Alva, knez Jetet, knez Olivema, knez Ila, knez Finon, knez Kenez, knez Teman, knez Mivsar, knez Magedilo, knez Iram. To su Edomovi knezovi prema njihovim prebivalištima u zemlji koju su zauzeli. To je Isav, otac Edomaca.